U udruženju Subnora iz opštine Šid obeležit će datume iz istorijskog kalendara u 2021. kao i prošle godine. A prvi od datuma je godišnjica organizovanja ustanka u Zapadnom Sremu, kaže predsjednik Subnora u opštini Šid Jovica Stepanić. Prošle nedelje smo utvrdili kalendar značajnih datuma Subnora opštine Šid. Znači, isti je kao i prošle godine i sad nam prethodi prva manifestacija, to je ovog mjeseca februara, 26. februar, kada je dignut 79. godišnjicu od obeležavanja, od dizanja ustanka naroda opštine Šid, koji je podignut 1942. 26. februara u mjestu Adaševci. Taj je datum veoma značajan, pošto nije to samo dignut meštana Adaševaca i Šidske opštine, već je čitavog Zapadnog Srema, znači to je prvi ustanak koji je dignut na ovim prostorima i dao je veoma velik značaj za dalju borbu protiv fašizma. Obeležavanje će biti uz poštovanje uvedenih epidemioloških mera koje su poštovane i prošle godine, kaže naš sagovornik. Ove godine će program Subnora opštine Šid, kako se bude moglo, tako ćemo obeležavati, jer znate prošla godina kakva je bila, ali smo ipak obeležili sve datume koji su u kalendaru našem. Udruženje Subnora će i ove godine u svoj program uključiti i učenike naših škola kako bi na mladu generaciju preneo značaj negovanja istorijske tradicije.